Gradsko veće je juče dalo saglasnost za zahteve pet javnih i javnokomunalnih preduzeća za povećanjem cena. To praktično znači da će Subotičani od 1. februara objedinjeni račun za vodu, čišćenje dimnjaka i odvoženje smeća plaćati u proseku od 400 do 700 dinara više. Poskupeće i pojedine usluge pogrebnog kao i ulaznica za bazen u Dudovoj šumi. Građani ovo kao i svako drugo poskupljenje dočekuju s negodovanjem. Nema logike, s obzirom da su nam prihodi smanjeni u mnogim branšama, ja ne znam, mislim da nema smisla. Normalno. Plate idu, penzije idu, ništa to nije čudno. Ne vidim razlog zašto bi trebalo da se poskupi kad na papiru nema inflacije, jel? Sad ne znam zašto su to uveli. Svakako i ovakva teška situacija što se tiče ekonomske situacije u cijeloj zemlji, još sad poskupio, ja ne znam, nije mi jasno stvarno. Vidite, otišla je energija električna, otišlo je sve gore, tako da to je u skladu sa tim. Mi prihvatamo to tako da. To će jako opteretiti naše ovako male budžete, novčanike, tanke, a sad šta da se radi, šta je tu je. Kako navode u lokalnoj samoupravi, cene usluga javnih preduzeća po zakonu treba da pokrivaju njihove rashode. Rashodi su ističu imali stopu rasta u poslednjih nekoliko godina, a cene nisu korigovane u dimničaru i stadionu 8, odnosno 6 godina u čistoći i zelenilu i pogrebnom. Najveća stavka su minimalne plate radnika koja je također povećavana. Rasli su i drugi troškovi poput energije i goriva, pa su sagledavajući sve kriterijume odlučili da daju saglasnost na nove cene. Grad se zaista vodio racionalnom politikom i gledao da se izvrši isključivo da se isključivo pokriju osnovne potrebe, znači za plate radnika koje su, kao što sam i naveo, već povećavale ovu vrednost. Kod objedinjene naplate, gde su ova tri preduzeća, su procentualno rast cena je 30%, a znači u nominalnom iznosu sam rekao u najvećoj većini računa, pošto ne računamo one, da tako kažemo, ekstremne neke varijante gde ili preterana potrošnja ili previše smanjena gde su napuštene kuće, znači bit će neki u nominalnom iznosu između 400 i eventualno do 700 dinara, a kod pogrebnog je rast cena za određene kategorije, konkretno za prevoz pokojnika, i podignuta za nekih 20%. Tako da kod stadiona je isključivo isto negde nekih 20%. Jedino preduzeće koje je već imalo korekciju jeste Vodovod i kanalizacija 2018. godine, i to zbog ugovora sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i KfW bankom. Novo poskupljenje opet je posledica tih kredita, objašnjavaju nadležni, kao i novo izgrađenih sistema, te činjenice da je tamo visok procenat radnika prima minimalnu zaradu. Zahtev je bio takav i to se moralo ispoštovati od strane Evropske banke, jer je taj, mislim da je ugovor proistekao iz 2004. godine, kada je prvi put to i potpisano, i onda se više godina, da tako kažemo, uz naravno saglasnost banke, uspelo da prolongira to poskupljenje. Nažalost, jednom nas je dočekalo i to je sada moralo. Jednostavno imamo, nisu identične sve, da tako kažem, sva preduzeća koja se bave ovom delatnosti po gradovima, i u zavisnosti od infrastrukture koju imaju. Kod nas imamo i, znači, ne samo da imamo snabdevanje vodom, nego imamo i prečišćavanje i kanalizaciju kao odvođenje, i jednostavno i oni su elementi koji nam utiču na rast cena. A i sam sistem je potrebno održavati, a visoki su troškovi svega toga što smo u prethodnom periodu izgradili. Poskupljenja stupaju na snagu za 30 dana. Za jedan od najvećih ekoloških problema u Subotici, nesanitarnu gradsku deponiju Aleksandrovačka bara, na kojoj se gomila smeće Subotičana pune 42 godine, rešenje je na vidiku. Za sanaciju i rekultivaciju izrađena su tri predloga koje je javno-komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo prosledilo Pokrajinskom sekretarijatu za urbanizam i zaštitu životne sredine.
Kako objašnjavaju nadležni, prvi predlog je i najjeftiniji. Stajao bi oko 5,5 miliona evra, a podrazumeva da se samo rasuto smeće sakupi i odnese, a da svo ostalo ostane i uz mere sanacije postane brdo. Sličan primjer postoji u gradu Kiškom Halašu. Slična je okolina i njihova bivša, da kažem, gradska deponija se nalazi isto na teritoriji jezera. Sada to izgleda kao jedno, da kažem, pristojno brdo preko koga se dvije razne sportske aktivnosti, odnosno ljudi tuda trče, voze bicikl, a okolo u jezeru ljudi mogu da pecaju ribu. Druga varijanta, koja je najskuplja i stajala bi više od 20 miliona evra, predviđa kompletno vađenje svog smeća i njegovo prebacivanje na drugu lokaciju, dok je treća neko srednje rešenje između prve i druge i po ceni i po rešenju. Koštala bi oko 10 miliona evra i podrazumevala bi delimično vađenje otpada. Varijanta B podrazumeva komplet iskopavanje, odnosno dislociranje komplet smeća. Zato je i najskuplja, to znači preko 2 miliona tona otpada. To je po meni, ja to volim da nazovem švedski model, znači komplet dislociranje, odnosno obrada i iskorišćavanje onog smeća što se može iskoristiti, a ostatak se nosi na neku drugu stranu gde neće biti, da to smeće neće ugroziti prirodu. A varijanta C je, znači, delimično se smeće vadi, ono što se može da se iskoristi, će se iskoristiti, ono što neće ostati na telu deponije. Znači, to je prvenstveno, varijanta C se odnosi prvenstveno na biorazgradivi otpad, na iskorišćenje tog otpada koji se nalazi u telu deponije. Sada se čeka saglasnost pokrajine koja bi, kako očekuju Čistoći i Zelenilu, trebalo da stigne početkom sledeće godine. Nakon toga grad može da konkuriše za sredstva kod evropskih fondova za jednu od tri ponuđene varijante. Da bi jedan od ova tri predloga uopšte bio uzeto razmatranje, prvo mora da se prestane sa dovoženjem otpada na telo gradske deponije. Da bi se to dogodilo, mora da zaživi regionalni sistem upravljanja otpadom. Do tada Subotičani godišnje odlože 50.000 tona otpada na telo deponije, koja je dostigla nadmorsku visinu od preko 120 metara. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Subotici uhapsili su EK 1981. godište iz Subotice zbog postojanja osnova sumnje da je izvršila krivično delo trgovina ljudima. Ona se sumnjiči da je tokom ovog meseca svoju 16-godišnju ćerku primorala na polni odnos sa starijim muškarcem u zamenu za novac. Osumnjičeno je određeno zadržavanje do 48 časova i ona će uz krivičnu prijavu biti privedena Višem javnom tužilaštvu u Subotici. Broj pregleda u COVID ambulantama Doma zdravlja i dalje je u padu i već neko vrijeme iznosi manje od 200 dnevno. Tokom jučerašnjeg dana u Kumičićevu i Harambašićevu javilo se ukupno 162 sugrađana, od kojih je kod 37 potvrđena infekcija koronavirusom, a njih 15 poslato je u respiratornu ambulantu opšte bolnice. Primetno je smanjenje broja pozitivnih pacijenata, ali i povećanje kontrolnih pregleda, jer sada lekari imaju više vremena da se posvete pacijentima. Manje i pacijenata i testiramo, pošto tu u broju pacijenata sad imamo malo više vremena za kontrole. Pre u početku, kad je bilo to sam početak, mi smo jako imali, znači to sam ja lekarima je govorila, nema kontrole, samo kad je pogoršanje u pitanju, onda pacijent sam dolazi. Sada lekari, kako vidim, da imaju malo su slobodni, mogu da odrediti kontrole, što normalno bi svaki lekar odradio svom pacijentu, da se javi, da pregleda tog pacijenta još jednom, da ga vidi ako ima neke potrebe, da mu bi nešto bilo sumnjivo. Tako da nama taj broj pregleda što jeste, tu su i prvi pregledi i kontrolni pregledi uračunati. U početku je bilo samo svi prvi pregledi. Naša sagovornica pohvalila je sugrađane na disciplini koja je rezultirala trendom pada broja obolelih, ali istovremeno i apelovala na njih da se tokom praznika ne opuste, te da novu godinu dočekaju poštujući sve mere koje će sačuvati njihovo zdravlje. Nadajmo se da neće biti, ali se jako bojim ovog dočeka nove godine, ako to bude bilo puno pevanja, smejanja, tada kada mi glasno pričamo, kad se smejemo, kada pevamo, vičemo, veći broj virusa kod zaraženih koji nemaju simptome izlazi, znači napolje, u spoljašnju sredinu, i bojimo se da neće doći do povećanja broja
zaraženih pacijenta, samim tim što to neka već, ipak je to veće veselje možda nego što je bilo, što je Božić prošao, to je uglavnom, svi su to poštovali, to je bilo u krugu porodice, apelujem na to, na građane, da li će nositi, znači, i dalje možda maska, i u zatvornom prostoru što je dozvoljeno. Zašto da ne? Za novu godinu neka lepa maskica, na taj način i ipak ne biti u nekom jako velikom društvu. Covid ambulanta će 31. decembra raditi do 19 časova, dok će 1. i 2. januara radno vrijeme biti uobičajeno do 22 časa. Pitanje koje prati kraj godine, gdje ćeš za novu? Ove 2020. postavljali smo nešto ređe nego ranijih godina, a pored epidemije koronavirusa, restriktivnih mjera kriznog štaba i straha za zdravlje i euforija oko ispraćaja stare godine pala je u drugi plan. Subotičani koje smo anketirali uglavnom će novu godinu dočekati u krugu porodice i prijatelja, a ima i onih koji će slaviti preko dana u subotičkim kafićima. Samo ovako preko dana, ono što je rečeno, do 6 sati i posle toga kući. Kući sa porodicom, to je to. Vi ste oko kući sa porodicom zbog korone? Samo sa najbližim prijateljima sa kojima sam inače u kontaktu svo vrijeme i to je to, ništa veliko. Uvaš izbjegavamo preko dana? Pa nisam sigurna, možda kasnije malo do 8-9, stvarno ne znam. Kući, ovako od kuće u krugu najbližih, to je najvažnije i da se sačuvamo od ovog virusa i toga svega. Krizni štab je u ponedjeljak doneo odluku koja je razrešila dileme. Ugostitelji posljednjeg dana decembra i 1. januara mogu da rade do 18 časova, a organizovane proslave dočeka niti reprize nisu dozvoljene. Naša ekipa razgovarala je sa 10 subotičkih ugostitelja koji tradicionalno organizuju dnevni doček nove godine. Dok su neki od ispraćaja godine na izmaku odustali i sutra planiraju da rade uobičajeno, drugi su putem društvenih mreža obavestili goste da će žurke biti. Rezervacije se uveliko primaju, ali u većinu lokala moći će da se uđe i bez ostavljenog stola. U razgovoru sa ugostiteljima saznajemo i da će se sva slavlja završiti do 18 časova, te da uveče neće raditi. Početak žurki razlikuje se od kafića do kafića, ali većina sutrašnjih okupljanja krenuće oko podneva, a potvrđeno nam je da će u dva lokala biti živa muzika, dok će u ostalima DJ biti zadužen za dobro raspoloženje. Ambulante doma zdravlja koje rade popodnevnu smenu sutra će primati pacijente do 17 časova. 1. i 2. januara neće raditi ni jedna ambulanta. Dežurstvo će biti organizovano u ogranku na Karađorđevom putu od 7 do 20 časova, a nakon toga u službi za hitnu medicinsku pomoć kao i u zdravstvenim stanicama u Bajmoku i Čantaviru. Služba za zdravstvenu zaštitu žena neće raditi prva dva dana nove godine, dok će u službi za zdravstvenu zaštitu dece biti organizovano dežurstvo od 8 časova do ponoći. Stomatološka služba će dežurati u zubnoj poliklinici od 7 do 13 časova. Covid ambulante u Kumičićevoj i Harambašićevoj ulici će 31. decembra raditi od 7 do 19 časova, a 1. i 2. januara od 7 do 20 časova. Ogranci i apoteke Subotica 31. decembra će raditi skraćeno, do 12, odnosno do 17 časova. Prva dva dana 2021. radit će samo ogranak u prizemlju gradske kuće, koja će dežurati non-stop. Maxi, Lidl, Roda i Univer Export sutra će raditi do 18 časova. 1. januara je neradni dan, a 2. januara će radno vrijeme biti uobičajeno. Autobusi iz Subotica Transa će sutra saobraćati do 21 časa, 1. i 2. januara po redu vožnje za nedjelju. Javno komunalno preduzeće Čistoći i zelenilo 1. januara neće odvoziti komunalni otpad sa terena po rasporedu za taj dan. Komunalni otpad iz Bajmoka sa desne strane iz pravca Subotice i iz Mišićeva žuti džakovi odvozit će se 2. januara. Prvog dana nove godine deponija će biti zatvorena. Posljednjeg dana 2020. godine očekuje nas oblačno vreme sa kišom povremeno koja prestaje do ponoći. Duvaće slab istočni i severoistočni vetar, a pritisak će biti ispod normale. Minimalna temperatura 3, maksimalna 5 stepeni. Biometeorološke prilike uticat će relativno nepovoljno na većinu hroničnih bolesnika. Najizraženije tegobe mogu osjetiti astmatičari i cerebrovaskularni bolesnici, pa im se preporučuje da slušaju savete lekara. Moguće meteoropatske reakcije su promenljivo raspoloženje i glavobolja. U saobraćaju se savjetuje dodatna pažnja.